kada dvoličnjaci pokušavaju da varaju, onda će oni, kao što je rečeno u prošlim ajetima i džuzovima, da će se zaklinjati Allahom samo da ostvare ovo svjetski cilj. Ali velika je milost i rado što je ova sura spuštena. Pa kad je objavljena, onda su tačno ashabi znali, subhanallah, znali su jednu vrstu grupu, one jednu određenu vrstu munafika, pošto ima puno vrsta njih. Ali odmah su prepoznavali po onome što je u ajetu rečeno. Vidite sad, kad se među njih vrate, dakle, oni koji su izostali od slijeđenja Rasulullah, oni će vam se pravdati, tražit će izvinjenja. Reci, ne pravdajte se. Jer mi vama sad ne vjerujemo, ja Allah. Zato što nas je Allah o vama obavijestio. Allah, ko ste? Šta radite? Kako se ponašate? Allah. Allah će, kaže, vidjeti i njegov poslanik, kaže, vaša djela. Bićete vraćeni pa će biti obavješteno onome što ste radili. I ovdje opet ponavlja jednu njihovu osobinu. Oni su plaho škrti, kaže Allah u 98. majetu. Ima beduina koji ono što daju smatraju nametom. Znači, ako dadne, nešto će mu se loše desiti. Jedva čekaju da vas nesreće stignu. Tako im je želja. Kaže Allah, njih će, kaže, pogoditi ta nesreća kada oni poželi nekom drugom. E, ovdje ide ono, znaš, tako me želiš, to dobiti. Iz ovoga je ajeta izvedeno ono, ko jamu sebi kopa, ne sebi drugom. Zapravo već je sebi iskopao. Subhanallah. Ali vidi dalje sad ovo jako važno. O vjernicima kaže. A ima onih beduina koji vjeruju Allaha i onaj svijet. I oni ono što dijeli na Allahovom putu, oni to smatraju da će ih to približiti Allahu. Znači njihovo razmišljanje tako, kaže Allah. Kaže, i smatraju da će ih to približiti dovama Rasulullahovim. To znači Allah će moliti za njih. Znači, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem će moliti zapravo Allaha za takve ljude koji kada dijele imetak za popravak zajednice i sve što imaju, oni s tim su ubijeđeni da će oni makar doći do toga da se približe Allahu i da će Rasulullah moliti za njih. Jer za njih, znaš što znači da Rasulullah moli Allaha za njih? A moli Rasulullah za nas i dan danas. Kaže Allah, ela innaha kurbetul lahum. A jest to tako. To što oni smatraju, to je tako. Znači, to će im približiti Allahu i to će im približiti dovi Rasulullahovoj. Znači, bit ćeš od onih kojima će Rasulullah dovući blago onom kojom Rasulullah će dovući. A vidite sad dalje, završetak ajeta. Ona je, kako je rečeno, Allah će ih, onaj, u bliskoj budućnost uvest u svoju milost. A milost Allaha, Rasulullah, on je rahmet. Kaže, on će ih uvest u milost svoju. Dakle, udružit će ga sa Rasulullah. Da nas Allah udruži sa njim. Makar pogledom na ovom svijetu. Makar nasno da ga vidimo. Jer onaj koga bude vidio na snu, šefaat zagarantovan mu. Ja Allah, kod Allah. U stotom ajetu, pošto mi težimo da Allah bude zadovoljan sa nama, u ovom ajetu Allah kaže s kim je on zadovoljan. Vidite sad, Allah je zadovoljan sa prvim muslimanima, sa muhađirima i ansarijama. I svima onima koji budu slijedili, koji budu pratili, sućim, sa ihsanom. Ja Allah, direktno u ovom ajetu. Znači, stepen ihsana definiše zadovoljstvo Allahovo. Dakle, kada drugom želiš više nego sebi, uopšte nemoj sumnjati, jer Allah zadovoljan sa tobom, on je zadovoljan sa tobom. Jer ovdje u ajetu rečeno, Allah je zadovoljan sa muhađirima, sa ansarijama, a kako su bili muhađiri, vidi, onaj sve su žrtvovali samo da se misija širi. A kako su bili ensarije, ma ono bolje su davali muhađirima samo da imaju bolje. E oni koji budu njih slijedili tako, ihsanom, kar od tebe uhum bi ihsanin. Uledine tebe uhum bi ihsanin. Oni koji budu njih slijedili sa ihsanom,
sa njima je Allah zadoran i džennetske rijeke teku i tako za njih. I vidi sad ovdje, uzmi od njih zekijat, kaže Allah, Rasulullah s.a.v. Kako bi ih, kaže, zekijatom očistio i kako bi duše njihove očistio, ja Allah. I vidi sad, osalli alihim, i moli za njih, kaže Allah, Rasulullah s.a.v. moli za njih, jer tvoja dova, Muhammede, njih smirije, ja Allah. Tvoja dova njima dođe kod stan za dušu. Znaš kad tvoja duša stan nađe, a? E dušama stan je dova, Rasulullah s.a.v. Zato Allah naredio, Rasulullah s.a.v. moli za njih. Jer tvoja dova za njih je smirijuće, nešto što najviše njih smirije. Zato u ovom ajetu ovdje, onaj, ako vi nećete davati zekat, onaj, Allah će uzeti to od vas. Kako? Ne skiraš ti kako? Allah, kad ti Allah uzme beriket, imaš tamo Allah, žao ti je sebi da kupiš nešto, djetetu da kupiš. Znači, ubacuješ još veći strah za imetkom onda. Žao ti je da ga podiješ ili ako ga podijeliš, ošćaš da ćeš nestati bez para. Da ćeš ostati bez para. Znači, da neš imat briketa. A zapravo i nema. Jer to je jedan od načina kako Allah oduzima briket. Subhanallah, evo ovdje, ti munafci su u stanju da napravi džamiju. Evo odmah u prvom ajetu. Džamiju su u stanju da naprave. Zašto? Video vidi njihov cilj, subhanallah. Uklopit će se, unit će upravni odbor te džamije s ciljem samo da ono, znaš, da je naprave, samo kako bi razvodnjavali, kako bi mržnju među vjernicima ubacili. Allahu akbar, možeš misliti dok li to ide džamiju da naprave. Jer slasta sam pošao, rekli smo jučerašnjem džizu, ovdje, dakle, dokaz, pošao da klanja tamo na otvorenje te džamije, ja Allah, je Allah ga zaustavlja, nećeš ići Muhammede. Nećeš klanjati, kaže mu la takum fihi ebeda, nikad nemoj stati u toj džami. Jer nije napravljen na čistim namjerama. Kaže Allah, a on će se zaklet Allahom, pa mi smo samo dobro želili. Jer je slavno sallam, kad mu Allah to rekao, onda je naredio da se sruši ta džamija. Možeš misli, tek napravljena, možeš misli, 5 milijuna dato para za tu džamiju, primjer radi. I ruši Rasulullah s.a.v. tu džamiju i znaš šta je napravio? Smetljarnik tu. Da se smeće tu baca. Znači fizički da se vidi ta njihova prljava namjera. Šta su htjeli sa tom džamijom? Ja Allah. I onda kaže Allah. Svaka zgrada koja se napravi na prljavu namjeru. Vidite sad ovo. Svaka kuća, svaka zgrada, svaka institucija, sve. Šta god se napravi sa prljavom namjerom, kaže, u toj zgradi će se uvijek širiti nemir, mržnja, neprijateljstvo. E nemoj se čuti ako nekada se ne osjećaš lijepo i u zgradi u kojoj stanuješ jer je ti nisi napravio. Allah. Teret, jedan od razloga što se osjeća teret tu, samo zbog namjere prljave tih ljudi. Allah. Kaže, a neki će, kaže, praviti, vidi sad ovo, 110, Allah da ga vješta vjernica, bit će oni koji će vas da ima takvu prljavu namjeru kao što su oni imali da naprave džamiju s prljavom namjerom. Zgrada koju su oni sagrađivali i koji će sagrađivati, koji će praviti do kijametskog dana, takvi ljudi s takvom namjerom, ta zgrada će unositi nemir u srca njihova sve dok im srca ne popucaju, sve dok infrah ne dobiju. Allah. Ja Allah. Da bi u sljedećem ajetu. Hajde, prodajte sebe Allah. Sve i tvoj imetak i sebe prodaj Allah. Kaže Allah. Allah je od vjernika kupio živote njihove i imetke njihove u zamjenu za džennet. Pa prodaj sebe Allah i svoj imetak. I kad neko hoće da te kupi, reci halale, već sam kupljen. Već, kupio me jedan. Znaš, kad neko da čušne aktovku, znaš, da bi podržavao njega nešto, evo tamo, pa kad tamo ono milijun. On kaže samo osnovi stranku, ono da je na to. Eti, halale, već mi jedan dao aktovku. Dao mi je jedan aktovku. Od Kalubela. Prodan sam. Zauzeto? Reci, zauzet sam. Što znači zauzet? Uzet si već unaprijed od Allaha. Za istinu si uzet. To je skraćeno zauzet. Za nešto uzet.
Ne mogu doći, halali, zauzet sam. Znači, ne moraš mu kazati što. Kad te neko zove da ideš negdje, a? Ako ti ne želiš da ideš zato što bojiš se da ne ispadne fitne, tako odeš. Ti reci, zauzet sam. Što? Znači, uzet sam od Allaha za nešto preće. Smatram sad da je preće da ne dođem tamo jer ću izazvat fitnet. Allahu. Budite zauzeti, radi Allaha. A ne radi sebe. Ako smo radi sebe, ofirat će se sutra sve. Otkrit će se sve ko je, zašto, šta nije tio da učestvuje, da ide i tako dalje. E onaj ko bude napravio biznis sa Allahom, vidi sad ovo, kaže Allah, فَشْتَبْشِرُوا بِبَيْئِكُمْ لَدِي بَيَعْتُمْ بِي. Radujte se tom biznisu kojeg ste napravili sa Allahom. Ja to u biznisa, ja neće zgubiti nikad. Sad bismo volili da vidimo koje ste osobine ti koji su kupili stvarno džennet. Vidjet ćemo sad u sljedećoj stranici. Evo ima ovdje 7 osobina. 5 se može reći, ali razdvojuje Allah Đelešanuhu. Eno, bilo bi, ono rekao bi da je 5, znači, ono rekao bi ono namaz i da završi sve i ruku i seždu. Nego razdvojuje i koji ruku čine i koji seždu čine. A, znači ima neka posebnost kad je stepenovanje vjernika u pitanju, tako da znamo. Dakle, oni imaju 7 osobina. Prva osobina tih ljudi koji su prodali sebe Allahu jeste stalno se kaju. Znači, izvine se odmah kad zglajzaju. Ha? Halali, brate, ja sam tu pogriješio. Vidio, prva osobina je na prvom mjestu. E, ne kažu oni koji klanjaju prvo. Vidio, kasnije dođe na 4. mjestu. Joga, na 5. mjestu, jarabi, na 5. mjestu dolaze oni koji klanjaju. Što? To znači ima ljudi, pa koji nisu u islamu, oni su mnogo što ona spremni da prodaju Allahu. Samo treba da dođe do onog glavnog. Jel da je sretni ste ljudi, jel da on nije u islamu, a on se onda izvine kad pogreši. Izvinjavam se, onaj, ja sam to. Prvo je ta'ibun koji se kaju. Abidun, znači vidi se po njemu da je pobožan. Boji se Allah, znači hoće pobožnost, ističe. Hamidun, koji se zahvaljuju konstantno Allahu. A? To znači, a zahvaljuju se normalno ljudima. Jer ko se ne zahvaljuje ljudima, ne zahvaljuje se na Allahu. Sa'ihun, evo de pojenta li Allah. Ovo sa'ihun, da nam je da postignemo ovo. Kako prevedeno ovdje? Ta'ibun, abidun, hamidun, ečeto. Oni koji poste, kaže. Nigde se ne spominje ovdje oni koji poste u arapskom jeziku. Sa'ih, je rečeno sa'im. Nego sa'ihun. Ko su? Radi se o onima koji poste od dunjaluka kompletnog. Koji poste od svega onoga što uznamirava bilo kojeg čovjeka. La. E, to je sa'ih. A istovremeno ova reč sa'ih znači onaj koji puno putuje. Znači, takav čovjek koji posti od svega kad on putuje, ma on je ko pčelama samo med stavlja. Čekaj to de. E, oni su zapamte proširili islam po svijetu, zapamte. Ti takvi ljudi. On je uzeo uzrok da bi širio vjeru, on otišao biznis da kofo, znaš. Jok, nego on biznis sa Allahom ima, znaš. Pa je ono napravio sam sebe da razgovara tamo s ljudima. E, sa'ih je onaj koji posti od dunjalka, ja. Od svega, od misli ružne, zapamte. Dalje, 1, 2, 3, 4, idemo, 5. Rakijun. Šta reći na rakijun? Vid, prevedeno namaz obavljaju, a bukvalno na ruku, onaj, idu na ruku. A kasnije kaže, idu na seždu, jel da? Koji seždu čine, jel? A, vid, znači, i jedno i drugo su preveli namaz obavljaju, a? A nije reći na ovaj ukimu na salate, znaš, ono, kvanja i namaz. Ne, nego... Idu na ruku, idu na seđdu. Što? Znači, ruku u pravom smislu riječi. Seđda u pravom smislu riječi. Šta? Znači, ruku je poniznost tvoja, ne samo pred namazom, znaš, pred Allahom, znaš. Assalamu alaikum. A vamo mozno nešta, znaš. Znači, ruku pravi je kad si ponizan prema svakom čovjeku radi Allaha. Kad si ponizan i kad te neko napada, maltretira, a ti si ponizan radi Allaha. Sljedeći hadis Rasulullah s.a.v. Men tawada alillahi rafa'ahu Allah. Onaj koji se ponizi radi Allaha, Allah će ga uzdići. Dalje. A prava sežda je kada si ti, kada ne vidiš nikog osim Allaha. Aha. A vidiš svoje lice često. Znaš ono? A na sebi ti vidiš na lice. Pa i da nema gledala, ne bi ga ni vidio, ba. A ne, to zaljubljuješ se u nešto što ne vidiš, ba. Ne vidiš svoje lice, znam da nema gledala, ej.
kako bi svoje lice ono bio zaljubljen u sebe. Gledalo je dokaz jedan, znaš. Ma, kažem ti isto ličnim primjerom. Ja sam to kao ličnim primjerom uradio. Znači, kazao kako treba se ponašati. A, vidje ego sakriven. Znači, tebi je stalo do tvojeg lica. A ja pokušavam da mi je stalo do Allahovog lica. Allah kaže, svačije lice će propast. Osim moje, ja Allah. To je seđda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, idemo dalje. 7. El amirune bil ma'ruf. Naređi dobro. Projekte, samo pozitivne. 6. Nahunan il munker. Znači, oni se zalažu da skidaju terete s ljudima, sve ono što ih uznemirava. O, subhanallah. I 7. Wal hafidhuna li hududillah. Čuvaju granice Allahove. Allahu. Stražare na granicama Allahovim. Brate, granica je brat. Brat tvoj. I on je jedna granica od Allaha. Znači, čuvaj ga. Nemoj zalazit u polje da on bude uznemiren zbog tebe da ne može klanjati. Pravi građani, Medine, a? Ti si Medinelija, gdje god da se nađeš na dunjalu kao budeš samo po medinskom povelji, po medinskoj povelji postupo. Ti si pravi Medinelija, neko mora stanovat pored Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Ko što sam ja bio student, stanovao pored Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, a ja uopšte ja bio ba sasvim nakon u džennemu, na uzbilja, razmišljanjima svojim. A stanovao pored Rasulullah, ej, blizvak gleda Rasulullah u džami, Allah. Znao sam ikindi, aj, pa krenat će ovdje u kuću. Džami Rasulullah tu! Eto kako ste efendi imali. Možete znam ste još. Ej, stakvrla. E, čuje me za saba učio slavno džami. Ja, nekako ja klanjat ću ovdje sa ženom. Ja, lako. A ja od prevelikog svjetla ne možeš vidjet. Ali vidite sad, kaže Allah. O vjernici, budte svjesni Allaha i što više provodite vrijeme s iskrenim ljudima, to ćete vi naučiti. To ćete vi skidat prašnu sa sebe. Ne priliči Medinelijama, vidite god da su Medinelije, vidio sam. Prave Medinelije, pravi građani. Ne priliči im da izostaju od poslanika. Ne priliči im da im njihov život bude draži od života Rasulullah. Nije to u redu, kaže Allah. Subhanallah. Zar da vaš život vama bude draži od života Rasulullah? Putem, onda nema gladi, nema umora, zapamtite. Allah kaže ovdje u ovoj stranici. Subhanallah, kaže Allah. Ej, završava suru Teubu. Teuba se završava, kaže Allah. Kaže, zar oni ne vide, ili zar vi muslimani ne vidite? U drugom kirajetu, znači u 126. ajetu. Zar vi ne vidite da vas, kaže Allah, kuša jedan put ili dva puta godišnje, a vi niti da se pokajete, niti da skontate. Dva puta godišnje, Allah vam šalje vam, kaže, problem, iskušenja. Znači, ako je više od toga godišnje, znači vi ste za operaciju, svi. Operacija ide u vidu rata, u vidu poljoprivreda kupljena ti. Ovo ti kupljeno, haj sad. Pa zar vi ne vidite da dva puta godišnje vas stavljamo na kušnju? Vi ni da se pokajete, ni da skontate. Ja, ali što? Zabavljeni smo sobom, znaš? Puno smo sobom zabavljeni, ja jedan sa vama. Završi, gledaj sad ovo. Što? Zato što su nam osjećaji zaleđeni. A ovdje u predzadnjem ajetu Allah govori o Rasulullahovim 4 osjećaja njegova. Znači, gdje su vam osjećaj poslanika kojeg slijedite? Njegov prvi osjećaj je, on se osjećao da je jedan od vas. Ničim se nije uzdizao. Njegov drugi osjećaj je, jedva teško mu pada kad nailazite na probleme. Znači, da nama teško pada kad neko, znaš, negdje izgubi nešto. A ne on neki, ovaj izgubi auto, znaš, tako. Ja rabbi, neke s pozicije sad pao i nako mi nije dao da ja dobijem nešto. Ega Allah. Znači, on je sam što nije tebi to dao, ono gotovo.
Treći osjećaj Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, jedva čekate da krenete pravim putem. Gdje nam je ovaj osjećaj? Dva rekiata da molimo Allaha džellešanu da dadne sad ove koji se kandidiraju, naš, da vode vlast, da molimo za njih, ja Rabbi, daj da vladaju sa nama oni koji su najbolji među nama. Allahu ne daj da dođe na poziciju onaj ko će misliti samo o sebi. Lako? A ne ono, još ti će biti znamo, baš ja, svake godine isto. Još neće da izađe na izbore, stakfirullah. Neodlučnost je osobina munafika, zapamtite. Neopredjeljenost je osobina munafika, zapamtite. Neću ja, neutralnost, neću ja. Ne brineš se za zajednicu, nek znaš da je to munafička osobina. I četvrta osobina osjećaja Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, on pokazuje blago svoju prema svim vjernicima, brate. Ima li koji vjernik da ne pričaš ti sa njim uz Ramazan? Ili možda uz Ramazan si mu malo popustio, pričaš, posle Ramazana nastaviš dalje da ne pričaš. Počinje sura Yunus. Tema ove sure, inače, jeste sve nedoumice koje su u ljudskim glavama o vjeri, o sudbini, o džennetu, o džehennemu. A zašto ovaj griješi, a ovaj ne griješi? Zašto ovaj mora doći tobe nakon 50 godina, Allah mu primi, a ovom naš, ono, da skrene i tako dalje. Sve te stvari, ta zapitkivanja naš, ova sura odgovara na njih. Ja Allah. Znači, ti ne smiješ biti na deumici. I sve ono što će on biti predsjednik, ba, znaš, ko što su oni rekli, što će biti poslanik Arab, da on bude predsjednik, onaj, da on bude poslanik. Što ne bude od nas? Od naše porodice. Znači, mudrost odredbe Allahove, ova sura objašnjava. Odredbe njegove. Zašto je, kad, šta, kome, kako dao. I ti samo prati, čitaj, ba, samo prati. I čitaj. Ne može se bun sa mrci, Arabi, šta li je ovo? A ti znaš, ne želim da donesem sud, ti znaš šta je iza toga, ja ne vidim stvari kakve one jesu. Zato počinje sura, Alif Lam Ra, tilke ajatul kitab rahim. Alif Lam Ra, to su ajeti, to je knjiga mudra. Ako želiš mudrost, prati, slušaj ovu suru. Što se to ljudi čude što mi, kaže, objavljujemo nekom od vas? Što njima bilo krivo, znaš. Znači, dok li god vi ne budete gledali ljude da ste svi isti. Znači, vi ne gledate isti, vi gledate da je Muhammed nešto drugo, a? A dok li god ne budete gledati sve ljude da su oni isti, jedan od vas, ej, bit će Ademov sin. Nećete moći napredovati. I onda, u ovoj suri, otkriće se, nema se vremena da se komentarišete onoga, samo da naznačim ovako. Znači, zašto je Allah za 4 dana onaj stvorio, za 6 dana stvorio onaj nebo i zemlju? Što baš 6 dana, znaš? I onda, što sunce sija? Zašto sija? Hajde, skontaj malo. Što mjesec ima takav odnos, znaš, da zrake prima od sunca i da on, znaš, želi dalje? Ha? Bud sunca, ako nemaš sunce, budi mjesec, ako nemaš mjesec, budi zvijezda, ban. Allahu akbar. Rasulullah, kada sam moja sahabi su kao zvijezde, ha? A mjesec je nasljednik Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Ako Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem sunce, on je nasljednik. Učitelj je sunce, nasljednik Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. A mjesec njegov, koga treba naslijediti. Izmjena dana i noći, sve to ono pouka. Jesi, jes po danu ili po noći? Ono smo pričali. Jel ćeš biti po danu samo čovjek ili po noći? Ili ćeš biti čovjek samo dok si u autu? Ili, znaš, on je vani ovako dobar čovjek, u autu kad guže, mu je isto hoda života kada vidiš, ono, znaš, ono, kad ono izlači stvarno čovjek, ono, ono, vani je baš kako ste, se držine. Ali malo ako si greško neko napravi, mi ti šta ti, Allah, isto hoda životinja, onaka je, ona izašla iz njega. Nemoj biti čovjek samo onaj vani, pa budu i u autu čovjek. I u firmi budu čovjek. I sa ženom budu čovjek, i s mužem budu čovjek. A ne vama, mama, našim kada se sređena, a mamu, pojede ga. Znaš, no. Jedan. A sve iz iste namere. Ozmine, sam da se naučimo da izbacimo iz sebe što nam ne da, da osjetimo slast. I što nam ne da, najviše nam ne da, da osjetimo slast, zato što se vežemo jedni za druge, zapamtite. A zaboravljamo Allaha. I vežemo se za nešto još drugo. Sad ćemo biti u ovoj stranici.
Oni koji ne žele susret sa nama, kaže Allah. I onaj ko ne misli o susretu sa nama, a zadovolji se sa životom na ovim svijetom i smiruje se uz njeg, ne mogu ja bez tebe, žena čovjeku kaže, još što ću ja bez tebe? Allah, što smo za lava, što bez mene? Znači, ne mogu ja zamisliti život bez tebe. Allah. Kaže, koji se smiruju uz njega, i mi smo dunjaluk. Osim ono u nama. Kaže Allah. A vidi kako. Sve kumilosti Allah završiti. Završiti, ajte, to odmah smire nekako. Kaže, i oni koji su nemarni prema nama. Kaže, njih čeka, kaže, vatra zbog onoga što su oni zaradili. A oni koji vjeruju i rade dobra djela, Allah će ih njihovim imanom uputiti. A, dobit ćeš iman. Nije završeno, nisi diplomirao, odaj dalje. Pređi u ihsan. Njihova konstantna dova će i u džennetu biti i ovdje. Hvaljen, nek si Allah. I njihov selam će biti, ono, njihov pozdrav će biti selam. Znači, mi istinski pozdrav ne selamimo se kako treba ba. Bićem, dušom, kad mu želiš selam, ono. Znači, kad mu kažeš selam, nekom, ono, ono isto koji je, e, nek znaš da ti želim džennet, čovječe. Pa šta je onda to, zbog, šta je onda što je vrijedno ti što mu daješ, zbog njega da se svađaš? Kada mi dadnemo kakav belaj robovima našim, slušao sad, kaže, oni nas mole i stojeći, i sjedeći, i ležeći, ja, rabi, kuda što nemamo problema? Kada im otklonimo taj problem, on kod nas se nikad nije obraćao. Vi završete, kajete, eto tako mi činimo lijepim ono što rade onima koji pretjeruju. Ja Allah. Tebi se čini da je to lijepo. I završete, kajete, ovo za izbore sad. Ovo ajte za izbore. Vidim. Znači, da ću vam da vi dobijete poziciju. Na, sad da vidimo kako ćete postupati. Kvrijare, kako Allah je lišanu. Vidite koliko je ovdje sad važan metod kako ćeš raspravljati s ljudima kojima je još stalo do sebe, ne do Allaha. Allah, kvr. Vidite sad ovo. Reci da Allah nije htio. Ja vam ga ne bi pokazivo, znači za Kur'an. Jesu on rekli, daj me, mrš nešto drugo, nemoj ovo Kur'an, ima neka druga knjiga da dođe sa njom. Nemoj nam to kazivat. A kaže, Boži poslanik, Allah na jezik njegov. Kada Allah nije ti, ja ne bi vam pokazao Kur'an. Nit bi vas onaj upoznao s njim. Ja sam. Ta ja sam prije poslanstva dugo među vama bio. Zašto ne skontate? Allah. Znači, pa ja sam jedan od vas, pa znaš da ste me cijeli, smatrali ste me najpovjerljiviji među vama. Šta se dešava? Vjerovali ste mi sve. Čuvali ste, ja sam vam stvari čuvao vaše. Kad god ste na put išli, najvrijednije stvari mene ste stali, pa ste me nazvali Eminom. Na, povjerenik. Znači, pa ja sam sa vama živo, jedan od vas sam. Šta bi sad da ste promijenili stav? Zašto nećete da čujete Kur'an kojeg ja čujem? Koji se mene objavljuje, vidi ovo Allah. Znači ti sa njim bio, ba, išao si svuko, da živio si sa njim. Kako imao povjerenje u tebe prije? Ja rabi. Ovo je jako važno. Vodi računa, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem pristupio im je na način kakvog su oni želili. Znači, govori im ona, znaš da si ti bio ono, kako si ti ono dobro postupao, kako si ti ono radio dobro. Pa kod onog mušika znao naš dobru osobinu, kaže, kako on fine pjesme napisao. Ha? Znači, ono što oni vole, prilazim tako. Efele taqilun, pa zašto ne skontate? Znači, 23. ajed, po sredini tamo, o ljudi, slušaj. Znači, Allah Đelešanu, Kur'an ima ono SMS poruke, one. Kako rekao? Znači, kratke, tup, evo ovo, naš. Znači, sve ono što vi pokušavate mislima da uznemiravate druge, rukama, ovim, onim, bilo kojim dijelom organa, znate šta radite sa tim? Znači, vi šta god radite da ti napravi sebi bolji život, zapamti, samo si vatru unio u kuću, zapamti. Što, ej, finik jedan kojeg si unio u kući, a on nije na halal način, ni svjestan koliko ćete problema imati u braku, u životu.
Kako će se djeca onaj razvijati da Allah sačuva? Pa bolje ti je ban ono smeće čistit, znaš. Radi Allaha, čistit. Evo dokaz. Neće, brat, zamjeriti jer znam da razumije. Evo dokaz. Sad auto tamo smijete, ali ne? I sad, samo mora biti stetan, njema, ne, što nisam, znaš, no, što nisam ga prekirio tamo negdje. Poremetio mi sad onaj mu kabelu. Te ne razumiješ kako treba, a on, njemu je znao što je to prekirio, sigurno, pa da sad. Nego nije znao, a i onda je tako. I sad će on tamo reći, primjer, da onaj drugi tamo reće, znaš, šta ba ideš u džamiju, gdje ćeš prekirio auto? Jel? Znaš, to će se probuti u njemu, ono. A da pa šut, bit ćemo se postavljamo za Ana. Jel? Neće ga sad, ali postavljamo za Ana ćemo se vidjeti. Za ovo. Allah. Znači, razmišljajte dobro bilo koji potez kako ćeš ga uraditi u životu. Što? Jer sam ćeš samo sebi napraviti, čovječe, još ne samo sebi, nego ćeš drugog ostaviti dublju zabludu. Pa ja. Jel to džamija gore na vratke? Jel to oni što naprave vas da ne red? A, gotovo. Odmah problem. Dobro, upalilo se. O, ne, skvali. Jarabi, evo ovo, mašallah, onaj, ovo je jako važno, evo kakav izgleda ovaj život na ovom svijetu, kaže Allah. Život na ovom svijetu je sličan bilju zemaljskom, kojeg mi spustimo s neba kišu, kaže, s kojim se ona izmiješa. A vidi, ovo i čovjek je taj, vidi ovo sad, imaš, a, vodu piješ i tako, to je kiša, a ovo, znaš, biljka i tako. Kojim se onda hrane ljudi i stoka. Tamam, ti vamo hraniš se da moraš normalno da radiš, da dijeliš ovo ono, ha? Pa kad se zemlja ukrasi svojim ruhom i okiti, i kad stanovnici njezini pomisle da su oni toga gospodari, ha? Vidiš što sam ja napravio? Sve sam ja ovo svojim rukama. Moje djece, moji sinovi, sve su to doktori. Sve su to mi napravili. Mislim, kad se zemlja ta okiti ruhom, naš, ugledom, rejtingom u društvu, i kad pomisle da su oni gospodari toga, Allah, a ne Allah, dođe zapovjed naša noću ili danju i mi to pokosimo. Kao da to uopšte nije bilo jučer, kaže Allah. I u komentarima ovoga, eto, za dunjaluk se kaže da je jučer. Slušaj, evo, dinjan, jučer. Ahiret, u Kur'anu kaže se za ahiret, sutra. A danas? Gdje je danas? Allah. Ima ga, evo video. Evo, sad, evo, nema ga više gotovo. Šta ste rekao? Allah, uri blago tebe. A rekao se, mrš, gotovo ga, problem. Tu ti je vječnost sakrivena u onom sad. To je dana, to je vječnost sakrivena u tu. Pa šta ćeš reći, šta ćeš pomisliti? To je tvoj život. E, dunjaluk, jučer. I svaki dan se ovjeravamo da je jučer, pa lam, ej, nema, šta bi? Ahiret sutra, radi za sutra. Kako? Koristeći danas. Ovaj moment, ja. I ovdje više nema ga. Subhanallah, ovdje me, ono, ovaj jaj, pravo nekako, ono, ono, struja te ufati malo. 27. Pazite sad ovo, subhanallah. Odnosno 26. Kaže ovdje, kaže, oni koji čine dobra djela, čeka nagrada. I više od toga, lica njihova neće tama i svjeta prekrivati. Aha, radi se gdje ova lica će biti vesela. A oni koji čine nevaljala djela, vidite sad ovo, kaže, njih će potištenost prekrivat. I ovdje kaže dalje, kaže, lica će im biti, kaže, tamna, kao da su se sa njih spustili dijelovi mrkle noći. I kasnije kaže, oni će biti stanovnici vatre i tako dalje. Ja Allah. Znači, brate, ta dobrota tvoja se mora vidjeti na licu. A ne ono tamo da bude na licu. Znači, ono, nekako, teško ti ga pozdravljati, nekako ga vidiš, znači. Imaš osjećaj kod teže, pa što me pozdravljaš?
Takav ošće imaš kada ga sretneš, znaš. Što ba? Jok, ne smije biti tama ba na licu. Mora biti svjetlost, veselost, otvorenost. Vidi ovaj jaj, 30. Svako će saznat sutra šta je propustio, šta je mogo da urada nije htio. Ja Allah. Ja Rabbi. Kaže Allah. Znači, kaže, zar da se slijedi onaj ko nije na istini? Znači, preče je da se slijedi onaj ko je na istini nego onaj ko nije na istini. Kaže, kako vi to rasuđujete? Šta za... Znači, kako vi to rasuđujete? Da treba slijediti nekog ko nije na istini. Znači, obrat pažnju koga ti slijediš. Da bi kasnije Allah rekao šta masa inače slijedi. Kaže Allah, u 36. Većina njih samo na nagađaju, ban, sam naš ono, nagađajući, naš kakva je kod njega voda. Ustajala. Zato smrdi. Zapamte. A kada voda vazda teče, tražiš istinu, vazda ono putuješ, ideš, vrčeš da ćeš dobiti. Ali sad ponašanje opet traži Allah od Resulullah ovo. Znači, iako oni ne budu vjerovali u to čime si ti došao, ti reci, meni moj posao, tebi tvoj, meni moje djelo, tebi tvoje djelo. Ja, vi budete čisti od onoga što ja radim, ja sam čist od onoga što vi radite. Nije reći, ja sam čist od vas. Ne, nego onoga što radite, sutra može biti bolje od mene. Zato stvar, ako sada sada, ako volite, volite umjereno, jer možda ti on postati sutra neprijatelj. Koliko on će braća koji su klanjali rane 20 godina sad ne pričaju. Zajedno bili u džamiju tek i sad ne pričaju. Jel da znate li ima li takvi? 20 godina jednog te istog učitelja slušaju. Sad ne pričaju roditelji, njihovi se čude, djeca ne druže se više. A zajedno bili u džamiji ili u teki, svejedno. Allahu akbar. Što? Pretjerano su se volili. Ja Allah. Zaboravljali Allaha u toj ljubavi, više se jedan na drugog oslanjali nego na Allaha. I onda je Allah kaznio. Evo ti. Allah je ljubomoran. A kada nekoga ne podnosiš, kaže Rasulullah sam, ne podnosi ga umjereno. Jer možda ti on sutra postane prijatelj. Ja Allah. Ja sam svjedok, vjerujte. Allah jednog, ono, neprijatelja, ono, prisni prijatelj mi je postao, subhanallah. Dođi ti Muhammede, kaže Allah, dođi ti Muhammede da te slušaju. Čuj ovo, dođu da slušaju Muhammede, slušaju. Kaže, pa ne možeš ti doviknuti onoga koji je gluh. Allah, kar. Znači, ako dođe, ali ono isto ko da sjedi na ušima, na. Subhanallah. A dođu i Muhammede, oni da te vide. Vidite sada, vama šta je bilo malo prije? Ova prije stranica? Dođu da te slušaju. A sad Muhammede, dođu oni da te vide neki. Aha. Kaže, zar ćeš ti, kaže, da uputiš onoga koji je slijep? Ko nema oko srca. Ja Allah. Iako je ovako došao da te vidi, on neće pouku da uzme palan. Jer srčani vid mu je zatvoren. 50 godina kad bi bio, zapamte u džami. Zapamte. Jer to je fiskultura onda. Znači, dođe da te sluša, dođe da te vidi. Dođe da te sluša, a neće da te čuje. Dođe da te vidi, a ne želi da te vidi. Ja Allah. Što? Jer on vidi sebe, šujk. Vidi svoje lice. Jer Allah kaže u Koranu, svaki ima svoje lice prema kojem se ono kreće. Subhanallah. A vid, i ovdje jedan detalj. Većina nas, i ja sam jedan od vas, gledaj sad ovo, ono, radimo mnoge stvari nakon ono, bez namjere, nakon ono. Bez namjere uradiš djela koliko hoćeš. Sam nakon ono, ko nekog reda radi, neku ništa. I glagol drugačiji se upotrijebi kad se rekne nešto bez namjere, kad se rekne nešto sa namjerom i kad se rekne nešto sa perfektnom namjerom ili dobrom ili pokvarenom. Allahu akbar. Zanima perfektna pokvarena namjera. Ja šta? Napravi zgradu, samo džamiju napravio samo da bi razvalio.
ljude. Vid? Ono, perfektna namjera u pokvarenosti. A ovdje kaže, Allah je svjedok onoga što vi obično radite nako. Ma je falun, kaže, radite ko što životin radi, nako ono, bez razmišljanja. A ja melun, znači sa namjerom. Dobro ili lošo. A jasna un, znači perfektno, ili lijepo ili lošo. E ovaj ajet je mene bubno, ono danas, ono baš bubno onako, ono. Kaže, onaj ko zulum čini u životu, gledaj sad ovo, ja ću smisla, onaj ko zulum čini u životu, na bilo koji način, kaže, kad bude vidio vatru, sad tamo, a i ovdje može biti jednu vrstu vatre, kaže, on bi tad dao sav svoj imetak, sve da je njegovo, cijeli dunjaluk da je njegov, sam da se otkupi od te vatre. Ko što mnogi koji koriste drogu sad, on bi te sve živo bi dao roditelj njegov, sve. Samo da djeti njemu kaže, kako si babo? Sam da njegovo djeti kaže, kako si babo s osmijehom, jer nije vidio od 16 godina to. Kaže Allah, vidi sad ovo. Oni vide taj belaj, tu vatru i ne dunjaluku. Kaže, ali sakrivaju tu vatru. Neće da kažu problem svoj. Sada ga tišti, sada ga boli. Vesa. Znači, brate, Allah je poslao lijek da se izbaci ono što te tišti unutra. Ne samo tebe, svako. Rečeno kada je nevjernik. Nigdje se ne spominje ovdje nevjernih braća. Nikako. Evo riječ, ko zna arapski, idu u redu. وَلَوْ أَنَّ لِكُلِّ نَفْسٍ ظَلَمَتْ مَا فِي الْأَرْضِ لَفْتَدَتْ بِهِ. Nema nevjernih, jel ne? Nema. A znaš, koji je glagol upotrebljen? Vi bukvalno prijedno. Kada bi, kaže, svaka duša koja zulum učini, a i mi učinimo zulum, jel da, koš puta? Kada doživje patnju, on u patnji je već ban, samo što je koristio haram. Samo tu patnju, evo možda ne znate vi, ali možda neko od vas zna, rodbina ti priča u kakvoj patnji on. Meni ispriča u kakvoj patnji, u kakvoj tegobi. Živi u kući sa svojima, znaš koja patnja, ja Allah. Što kaže, sakrit će on svoju tugu. Što, a vama našminka sređe, sa ono vama nema, a vama još što ne padne od belaja. A vidi sad ovo. Sad Allah zove sve ljude, vi sve ljude, jer mi nismo svjesni u kakvim patnjama žive ljudi koji nisu u vjeri. Zapamte i muslimani koji nisu u vjeri. Poslušaj sad ovo. Znači, o ljudi, vi koji imate tugu, znači najviše, 90% će imati tugu oni koji nisu u islamu. Zapamte. A 60% će biti oni koji su samo muslimani, a nisu mumini. Jer njima će biti lijek, evo ti lijek za ono što te tišti u prsima, a evo tebi uputa da uniđeš u islam, a evo tebi milost koji si u imanu. Wa rahmetu lil mu'minin. Kaže i rahmet mu'minima. I šta još? Često se radujemo, evo razlog tuge i patnje, često se radujemo bez svijesti o Allahu. Radujemo se djetetu. Kažemo, e, pa šta moj, vidi kako on, pa znala koga je mama radila. Znaš no? Nemako to je babin sin, pa mislim. Koji je prošao desetkom, jel? Takvi smo mi, Hađi Hafiz, Šej, Barak, Tarević. Našno. Kako ti rekao, našno. Eto, takvi smo mi, naš, mislim. Jedna nas je malo, a smo dobro raspoređeni. Jel? Vidio? Znači, mi se radujemo najviše sebi, svojim sposobnostima, umjesto da se radujemo sa Allahom. I mi gomilamo to, gomilamo taj rating u društvu da znaju. Radimo, žrtvujemo sve, napravimo džamiju, ovo ono, samo da bi dokazali koja smo mi porodica. Tabla obavezno napiši je tamo. Nek se zna. Vid sad ajet. Nek se raduju zbog dobrote Allaha, zbog milosti njegovo. To je bolje od onoga što oni gomilaju. Šta gomilaju? Rating. Gomilaju, znaš, ono, vidite ko smo mi. Generacijama smo mi to pravili. Tek sam sad otkrio da mi je čukun dedo napravio džamiju u vođi.
Znaš ono, ja ću tek sam sad otkrio još jedan detalj za moj rating, mislim da znate za koga ćete glasati. Ovako ide, smrba, gdje ćeš ban? Znači, dijete položilo, ja Rabbi, hvala ti što si mi dao da položi. Dijete sam želila, hvala ti, Allah, što sam želila, ti si mu odabro. A, to Allah voli. A ne ono, znala je mama koga će izabrat njoj. Znala je, babo zna, pa on zna raju tamo, koga će on, znaš, kod koga je kartica veća. Ovdje kratko, oni, kaže, ne, nije dovoljno imati, kaže, radost, onaj, samo tamo. I ovdje trebaš imati radost. Allah, kaže Allah. Evlije, Allahu dragi, oni ne trebaju da se žaloste ni za što. I da tuguju, da pate. Pa ko su ti Arabi? Oni koji vjeruju i konstantno svjesni Allaha. Kaže Allah za njih. E oni imaju radost i na ovom i na onom svijetu. Evo ga. Oni su u dženeckoj oazi i ovdje. Iako je u zatvoru, ba. Uživa, ba. Nauče kura na pamet tamo. Haps, posto. Vi što kaže, Allah na jeziku Rasula. Slušajte, ako je vama dosadilo ovo što ja vas pozivam, pa riješite me se. Subhanallah. Kaže, ako je vama dosadilo ovo što ja vas pozivam, pa riješite me se, doneste sud, eto. Nemojte odgađati to. Ja Allah. Što? Moj Allah, čovječe, nagovještava rat onima koji uznemiravaju onoga koga Allah voli. A on kaže, to riješite me se. Ola tun virun, nemojte odgađati. Subhanallah, jesu ubjeđeni bili ono što vjeruju. Ovdje je jako važno video. Ima i muslimani koji se ne oslanjaju na Allah. Pa na Allah se oslanjate ako ste musliman. Reći musliman, oslanjate na nešto drugo. E, gotovo. I ovdje Musa moli Allah da uništi Firauna, naš. Ovdje, ovdje na ovoj strani. I vidi odgovora. Sjećate se tamo, oni mole, a 40 pitaju, ja Rabbi, kako ovo, plijen, kome ćemo, Bože poslanika pitaju. I Allah ne odgovara im. Nakon 40 ajeta daje im odgovor. A vidite ovo, Musa kao ja Rabbi uništi Firauna. Ajet, odgovor odmah dolazi ovdje iza. Uslišano vam je. Vidio, odmah, uslišano vam je to. Hajde sad budite izdržni, oni slijedite put, oni koji znaju. A znaš koliko prošlo godina da mu se usliši? 40 godina. A odmah odgovor, ono, primljeno, veoma već. Samorealizacija će biti nakon 40 godina. Allah, nemoj ti realizaciju, traži kad ti hoćeš. Nego reci, Arabi, kad je najbolje za mene, ti znaš kad je najbolje. Ma nijako ne dobijem sad, gotovo je onda. Ču, gotovo je onda. Šta ti znaš kako je onda? Ma? Ti ne, kad ne znaš sad kako je, kako znaš kako je onda? Allah. Ako se sad ona ne muda za njega, gotovo je onda. Pa onda gotovo je sad ban, odmah. Bolje da ne budu zajedno. Čuka, gotovo je onda ako sad. Ode voz, čuj, ode voz. 40 godina je čekao Musa, ali se la. E pa onda čuj, 40 godina da se ne muda. Nije to, bala, subhanala. Ali sad, subhanala, kako je Allah milostiv. Mi bismo, jel da je ono, svi da vjeri, jel da je? 99. ajet. Svi bi vjerovali. Znači, zašto da ti goniš ljudi da budu vjernicima? Ma ako ne bude on, ja ću se razvest. Gotovo je. Kako je mogla ona Firaunova žena sa Firaunom da bude Allah? Hej, Firaune! A ona, kanjala je pustila. On ima svoje, ja svoje. On u džehennemu, ja u džehennemu. Ti imaš svoje frekvencije, pa ti 93,3, znaš ono, a čovjek 93,10, on ne možda tamo ne ide, to sad znaš. A tu ste, Allah. Moli Allah za njega ako je za pouku. Zbog te njezine izdržljivosti, Asija sa Firaunom, zapamte, Allah je nju počastio da će ona biti žena Rasulaha u džennetu, zlazi. Hej, ona će biti žena Rasulaha u džennetu, hej, subhanallah, subhanallah. Što? Nije lako balansirati, ba nije lako biti s onim ko zulum čini. E, ako tu budeš našla metod kako da izdržiš, vidit ćeš kako će te Allah slat i selamit. Ovdje na ovom svijetu još. Ne mogu vala maltretiram, a rekao mi je mrš.
Rekao mi je nešta. Rekao mi je da sam glupa. Možeš misli, ja glupa. A znaš s koje sam porodice? Gotovo. I razvela se sad zbog toga, ja, što je rekao da je glupa. Vjeri to, klanjaju petvo, kada oboje. Musliman. E, čuju ovo sada. Žena kaže, sad čuo sam ženin glas sad. Ono, a nije ni pogriješio. Nije pogriješio ko biva što je rekla, znaš, ono, što je rekao njoj da je glupa. Evo, da je rekao sad muškarac, ovo bila bi, daj, što ste, onaj, šoviniste. Jel da? Nego, same žene kaže da je to tako. Samo, Marijama, neka napadne Marijama, zapamte. Kako je podučavala, onaj, kako je podučila Zekrija. Jala. I vi sad, kaže Allah, Želešanu, ako ti mumin budeš, kaže Allah, obavezujemo sebe da ćemo pomagat prave mumine, kaže Allah. Ja. Okreni svoje lice ka čistom vjerovanju. E, interesantno, nije upotrebna riječ islam. Kako je prevedeno, de, 105. ajet? A, predaj se, a nije rečeno islam, jel de? Nije upotrebna riječ islam. Vi kako ide? Wa an aqim wajhaka lid-din hanifa. Što? Da te podsjeti na Ibrahima, ali sram, znaš. O, znači, okreni se pravoj, čistoj vjeri. Ništa, nije rečeno ono ko tamo što ne dine in dala ili islam, tako da tamo. Što? Jer ima i ljudi koji čisto putuju, samo još nije došlo do islama. Zapamte, dobro. On je okrenuo lice inače prema gospodaru. Samo je rođen, neće pa na, ono, nešta, nešta. I završetak ajeta ove sure. Kako smo rekli da ono, onaj, razlika pokornosti i slijedženje, jel da? Nama je potrebno slijedženje, Rasulullah. A kako ide ajet, vidi sad ovo, na arapskom. Wattabi'. Završava ova sura, ej, sura Yunus. Slijedi ono što ti se objavljuje i izdrži sve dok Allah ne presudi, a on je najbolji sudija. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin wa kana Allah bikulli shay'in alima. Sadaqallahu al-azim al-fatihah.